vrlo sporo. Da ne bismo oštetili prednji dio automobila dole pri spuštanju. Idi dalje, desno. Ford će malo sačekati da se Infiniti odmakne, pa onda krenite i vi nizbrdo. Još desno slobodno Volvo, tako, još malo i sad samo vodite zvršnih pragova. Dakle, ugao od 45 stepeni je taj prelom kada bi auto već počeo da se prevrće i to je 100% za terenska vozila, dakle ugao od 45 stepeni, a vidjeli ste kako to izgleda na 25. Šta je sad dole? Stavite vozilo u parking pozicije i napravit ćete zamenu. Dakle, zamenite uloge vozača i zamenit ćete